Javno komunalno preduzeće Vodovod Šabac je reagovalo odmah po dobijanju naredbe komandanta štaba. Za obavljanje ovog posla angažovane su dve cisterne visokog pritiska i prateća vozila. Iz ovog javnog preduzeća napominju da su slivnici u pomenutim ulicama očišćeni u toku redovnih aktivnosti na preventivnom čišćenju kanalizacionih mreža. Voda koja se nalazi na ulicama u trenutku kiše je posljedica nemogućnosti kanalizacionog sistema da u kratkom vremenskom roku primi veliku količinu padavina. Po prestanku kiše i rasterećenjem kanalizacionog sistema voda se povlači sa ulica, što govori o prohodnosti slivnika. Eventualna zapušenja slivnika koja se javljaju usled dotoka vode koja donosi granje, lišće i ostali materijal se čiste prema prijavama građana i komunalne inspekcije, navode u javnom komunalnom preduzeću Vodovod Šabac.